Miljana je sinoć fizički nasrnula na voditelja Milana Miloševića, koga je tokom emisije pogodila kamenom nakon što su Miljana Kulić i njen dečko Nenad Macanović Bebica diskvalifikovani iz zadruge pet, oglasila se njena majka Marija Kulić. "Ćuti, samo kad je izašla. Od sutra menjam broj," kazala je majka kontraverzne učesnice i dodala, "Bože me sačuvaj, reality, da komentarišem njihove gluposti i Miljanine gluposti. Hvala Bogu da je izašla, da živi normalno, da se unormali i da živi život, kao što je živela napolju pre nego što je ušla. Sa čovekom je koji je voli," zaključila je Marija. Podsjetimo, Miljana je sinoć fizički nasrnula na voditelja Milana Miloševića, koga je tokom emisije pogodila kamenom, a potom su nasrnuli i na Zolu, nakon čega je stiglo i pismo o diskvalifikaciji. "Za drugari, zvanično vas obaveštavamo da je Miljana i Nenad zvanično diskvalifikovani zbog sramnog i agresivnog ponašanja prema voditelju i prema svim zadrugarima, a televizija Pink će u skladu sa njenim ugovorom pokrenuti tužbu po hitnom postupku i potraživati po 50.000 evra na iznos kazne. Pozdrav veliki šef," glasilo je pismo.